Ministar unutrašnje i spoljne trgovine u vladi Republike Srbije Tomislav Momirović izjavio je danas da je vlada na predlog tog ministarstva produžila na još 6 meseci uredbu o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba od brašna tip 500, kojom je propisano da maksimalna maloprodajna cena hleba bude 54 dinara. Momirović je naglasio da je ovim potezom vlada Srbije nastavila da štiti socijalno najugroženije građane i omogućila kupovinu hleba Sava po najnižoj ceni u Evropi. U Vladičinom Hanu proglašena je vanredna situacija zbog poplava izazvanih obilnim kišnim padavinama. Odluka je doneta na predlog štaba za vanredne situacije, a potpisao ju je predsednik opštine Goran Mladenović. Veliko nevreme, koje je juče u popodnevnim satima pogodilo najseverniju opštinu Pčinskog okruga, nanelo je ogromnu štetu. Najugroženija su sela Polom, Prekodolce i posebno Suva Morava. Poplave su bile toliko intenzivne da su naselja sa jedne strane Južne Morave postala neprepoznatljiva sa druge strane obale. Zbog poplava je došlo i do prekida električne energije u pojedinim područjima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bojanovcu po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju podneće krivičnu prijavu protiv 27-godišnjeg muškarca iz okoline Bojanovca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Saobraćajna policija je na području opštine Bojanovac u automobilu Seat, kojim je upravljao sumnjičeni, pronašla 2592 konzerve duvana za nargile bez prateće dokumentacije, čija se vrednost procenjuje na oko 2 miliona 592.000 dinara. U nedelju 26. maja od 12 časova na dečjoj sceni će biti prikazana predstava Žurka kod plavog zeca u režiji Žetice Dejanović. Predstava Ništa nećemo zaboraviti po motivima romana Kanjec filma i Ista priča Vere Cenić biće prikazana na večernjoj sceni u utorak 28. maja od 19 časova. Kada je u pitanju bioskopski repertoar, u subotu 25. maja publiku očekuju 3 nova filmska ostvarenja. Od 12 časova biće prikazan Garfield. Istog dana od 18 časova je film Back to Black, Nazad u crno. Izvanredna priča o Amy Winehouse od početka karijere do revolucionarnog studijskog albuma Back to Black. U 21 sat biće prikazan film Furioza, pobesneli Max Saga. Prvi kros osnovnih škola biće održan u petak 24. maja na gradskom stadionu u okviru manifestacije Vranjsko sportsko leto 2024. Početak krosa je zakazan za 17 časova. Organizatori pozivaju decu i roditelje da se pridruže kao takmičari ili podrška. Grad Vranje u okviru manifestacije Vranjsko sportsko leto organizuje 5. međunarodni mini basket festival pod nazivom Srećno detinjstvo. Festival počinje u nedelju 26. maja u sportskoj hali od 9 časova, dok je svečano otvaranje zakazano za 13 časova. Organizator festivala je košarkaški klub Panteri i oni su najavili učešće oko 1100 dece iz 26 klubova iz Srbije i Severne Makedonije. Promenljivo i nestabilno i sutra, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umerene, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 9 do 16, najviša dnevna od 22 do 26 stepeni.